Nakon sastanka, Bratu je rekao da ga je gradonačelnik upoznao sa razvojnim planovima ove lokalne samouprave. Bratu je obećao pomoć ambasade Norveške u Prištini za projekat ekološko-energetske efikasnosti. Gradonačelnik Kostić me je informisao o razvojnim planovima opštine i obećao sam mu pomoć u okviru naših mogućnosti. U pitanju je projekat ekološko-energetske efikasnosti za LED ulično osvetljenje. Kako bi ga pomogli, dodelit ćemo 60.000 evra. Projekat vredi više, ali to je ono što ja mogu da obećam. Gradonačelnik Gračanice Vladete Kostić istakao je da je ambasadora Norveške upoznao sa razvojnim planom opštine i brojnim projektima koje valja realizovati u narednom periodu. Razgovarali smo i o određenim projektima oko zapošljavanja, odnosno otvaranja novih radnih mesta, ali smo se također složili da tu nailazimo na jedan zajednički problem, a to je kako pravno uokviriti preduzeće obzirom da na Kosovu i dalje nije zaživeo sistem, odnosno način formiranja javno-privatnog partnerstva i opština nije u mogućnosti da registruje preduzeća koja bi se bavila realnim sektorom, tačnije bilo kojom proizvodnjom i tako zapošljavala ljude. Obraćajući se novinarima na kraju sastanka, Vladeta Kostić i Jan Bratu su naveli da će ambasada Norveške i opština Gračanica sarađivati i u narednom periodu.